Tišina i cvrkut ptica. To ovih dana dočekuje sve koji se zapute prema Park šumi Trebjesa. Prije mjesec, putanjom koja presjeca predio za odmor i rekreaciju, tutnjali su automobili, pa čak i policija, ne obazirući se na znak zabrane saobraćaja. Nakon priloga televizije Vijesti, nadležni sekretarijat za saobraćaj postavio je i fizičku barijeru, pa s obje strane putanje koja spaja ulicu Voja Deretića sa Trebiškom, vozače blokiraju betonske žardinjere. Stanovnici prigradskih naselja, Kličeva i Straševine, koji su navikli da do grada dolaze upravo ovom ulicom, posebno su nezadovoljni zbog zatvaranja koje je na snazi do polovine oktobra. Njihovo mišljenje dijele i ostali vozači koji skreću pažnju da sada moraju da kruže i da se probijaju kroz gužve na bulevaru. Nikako ne može biti dobro. Sad su zatvorili ovu ulicu, a kružni tok opteretili do te mjere da ne može biti gore. Ne može se tu da, ali ovo nije, po meni nije nešto izvodi ovako, da je slabo ovo. Zašto? Pa još, mora guža se pravi na skveru velike, ne može se prođe, ne znam, ne smeta toliko pešacima, nije bilo udesa, nije ništa bilo. Šetači, rekreativci i roditelji sa djecom to drugačije vide. Kažu da konačno uživaju u tišini i bezbjednim šetnjama. Prije. Strepili smo kad će nas auto udariti. Niko nije imao obzira ni za dijete, ni za stariju osobu, ni ništa. Svakako. Mislite da je trebalo zatvoriti? Ja mislim. Mislim da je dobro. Jako dobro. Odavno ovako nije bilo tišina u Trebisi. Pa tako i treba da bude. Gužve u užem dijelu grada primijetili su i nadležni, koji smatraju da rješenje bivšeg sekretarijata za saobraćaj ipak nije održivo i da se mora naći novo kojim bi bili zadovoljni i vozači i pješaci. Predvidjeli da se ulica koja ide ispod Trebjesa, odnosno koja prolazi pored balon sale i trim centra, rekonstruiše i da se na toj dionici osim trotoara i rasvjete i rekonstrukcije same saobraćajnice izgradi i jedan podvožnjak za automobile. Do izgradnje podvožnjaka građanima ostaje da se do sredine oktobra naviknu na novi režim.